kralja Aleksandra I. Karađorđevića ili Stari most je most preko rijeke Drine koji spaja Zvornik i Mali Zvornik. Tokom jula 1919. godine Mali Zvornik je posjetio kralj Aleksandar I. Karađorđević. 1922. godine srpski trgovci u znak sjećanja na taj događaj su počeli planirati gradnju mosta na mjestu gdje se iskrcao kralj. Idejno rješenje Gvozdenog mosta na Drini usvojeno je 4 godine kasnije, odnosno 1926. Radovi su počeli 1927. a most je završen 1929. godine. Radovima na mostu rukovodili su inženjeri Mičić iz Ljubovije i Žilov iz Rusije. Most je dug 150 metara i širok 7,2 metra. Masa gvozdene konstrukcije iznosi 950.000 kg. Po završetku radova na mostu bilo je potrebno testirati izdržljivost mosta. Izdržljivost je testirana tako što je 30.000 tona kamena ostavljeno da stoji na mostu 15 dana. Nakon uspješnog testa data je dozvola za puštanje mosta u promet. Svečano otvaranje i osvećenje mosta organizovano je 12. januara 1930. godine. Ovom činu prisustvovao je i sam kralj Aleksandar lično. Most je napravljen i služio je kao saobraćajni most. Danas je samo pješački i služi kao malogranični prijelaz između Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine i Republike Srbije. U aprilu 1941. godine most je srušen uslijed njemačkog bombardovanja. U jesen 1945. započeti su radovi na rekonstrukciji koji su završeni u junu 1946. godine. Za vrijeme SFRJ most je nosio naziv jugoslovenskog narodnog heroja Filipa Kljajića Fiće. Prvobitni, odnosno stari naziv mostu je vraćen 31. marta 2009. godine. Tokom 2019. i 2020. godine izvršena je najnovija obnova i rekonstrukcija mosta. Ovaj most je od izuzetnog značaja za stanovnike Zvornika i Malog Zvornika jer po procjenama svakog dana preko njega prijeđe sa jedne na drugu obalu Drine oko 5.000 ljudi.